Završeni su protesti u krugu rudnika Mrkog uglja Zenica. Oko 40 penzionera koji su radili kao komorati u ovom rudniku protestovali su jer 18 mjeseci čekaju na penzioniranje. Za ponedeljak su u prostorijama rudnika najavili štrajk glađu. Podršku će im pružiti i ostali rudari ovog rudnika. Početkom marta vlada Federacije BiH odobrila je grant od 3 miliona maraka, a planirano je da dio sredstava bude iskorišten za povezivanje staža za dio penzioniranih radnika. Međutim, kako su naveli iz sindikata rudnika, to se nije desilo. Iz Zenice izvještava Melisa Teletović. Završeni su protesti u krugu rudnika Mrkog uglja u Zenici. Okupilo se oko 40 bivših radnika rudnika, odnosno penzionera, koji dalje čekaju na svoju zarađenu penziju već 18 mjeseci. Oni su 40 godina radili u rudniku Mrkog uglja u Zenici, najstarijem rudniku u Bosni i Hercegovini, kao komorati i sada ne mogu u penziju. Kako smo mogli čuti od predsjednika sindikata, poručeno je da je već ranije vlada Federacije u martu obećala novac za penzionisanje dijela radnika, ali da se to još nikada nije desilo. Bivši rudari, odnosno penzioneri, najavljaju štrajk glađu u ponedjeljak u rudarskim prostorijama. On se okupljali prethodna 2-3 mjeseca, najmanje 5 do 6 puta, tražiti informaciju o mogućnosti ovog penzionisanja i bili su recimo u ponedjeljak 18. maja ovdje i najavili da će doći danas. Došli su, jutro su opet u 10 sati, tražeći od nas, od sindikata, informaciju bilo kako vezano za njihov status. Mi nažalost nismo im mogli ponuditi informaciju niti iz vladajućeg društva, niti iz vlade, niti iz ministarstva o njihovoj situaciji, tako da su oni se povukli nekih 10 minuta, razgovarali između sebe i odlučili da će u ponedjeljak doći ovdje u što većem broju i započeti štrajk glađu. Ovo je sramota države, sistema, svega, da ljudi po 16 mjeseci čekaju taj dinar, bukvalno su na ulici prepušteni nakon svojih 40 godina pošteno zarađeno. To što sistem nije uplaćivao doprinosi, to je opet neki gore vlada i ostalo. Oglasilo se ministarstvo gdje je obećalo uplatu, to do dana današnjeg to nije uplaćeno. Moram još za kraj reći da se rudarima rudnika Mrkog uglja u Zenici duguju dvije plate. Ono što su rekli da je stanje i dalje loše, da je planirana prodaja ovog rudnika, najstarijeg rudnika u Bosni i Hercegovini od strane vlade Federacije, da je imovina pogona Rasputoči koja se nalazi u okviru ovog rudnika procijenjena na 8 miliona maraka. Melisa Teletović, Euronews, Zenica.